20 korisnika sa kojima su potpisani ugovori o dodjeli plastenika je odabrano putem javnog poziva, a prioritet su imale nezaposlene osobe, mladi i žene sa područja općine koji imaju vlastito poljoprivredno zemljište u neposrednoj blizini stambenog objekta u kojem stanuju. Još jedan lijep projekat u oblasti poljoprivrede, dakle Švicarski Caritas, općina Gračanica i zainteresovani poljoprivredni proizvođači. Odlučili smo se da 20 plastenika dodijelimo, dakle učešće 20% oni koji su zainteresovani. Proveli smo brzo procedure, odabrali 20 oni koji ispunjavaju uslove, oni koji su nezaposleni ili su žene ili mladi, i danas potpisujemo ugovore. Općina izdvaja 20.000, Caritas izdvaja 20, razliku od 20% su oni koji su odabrani, i mislim da je ovo dobar projekat, pomoće sigurno jednoj grupi naših građana da evo lakše dođu, da ne kažem do posla, da lakše dođu do novih sredstava za domaćinstva. Pored plastenika od 100 kvadrata, korisnici dobijaju svu dodatnu opremu, sistem za navodnjavanje, mulč foliju, sadnice, vezove, odnosno kompletan paket kako bi se počelo sa proizvodnjom. Projekat plasteničke proizvodnje se odvija u sklopu našeg velikog projekta koje se zove stvaranje prihoda u poljoprivrednom sektoru Bosne i Hercegovine. Naime, Caritas Švicarske na području Bosne i Hercegovine djeluje od davne 1993. godine, kada smo radili na rekonstrukciji kuća za povratnike i raseljena lica, da bi 2004. godine prepoznali poljoprivredu kao jednu od strateških grana u ovoj zemlji i odlučili da pokrenemo aktivnost u tom sektoru. Cijelo ovo vrijeme smo radili u podršci sadnje jagučastog voća, prije svega maline, i taj sektor smo zaista digli na zavidan nivo, gdje smo podržali negdje oko 1700 farmera, proizvođača u toj oblasti. Da bi od 2016. godine odlučio da pored samog jagučastog voća u ovaj naš posao uvedemo i podršku povrću, prije svega plasteničkoj proizvodnji, koja se pokazala kao veoma uspješna. Po odabiru korisnika održana je i radionica iz oblasti plasteničke proizvodnje, čija je svrha pružanje osnovnih i dodatnih znanja iz ove oblasti. Imam već i na pijaci, prodajem svoje proizvode. Znači mi puno, a znam da će i dalje nastaviti podržavati. Iz gradske uprave najavljuju da će do jeseni pokušati obezbijediti da bar još 20 osoba dobije plastenike.